Prvi aplauz na 54. susretu amaterskih pozorišnih društava Vojvodine bio je u spomen Vinku Stuparu, glumcu iz Crvenke koji je prerano napustio životnu scenu zauvek. A boginja Talija i ove godine na svojim krilima donosi u Staru Pazovu čarobnu prašinu teatarske magije. 54. susret amaterskih pozorišnih društava Vojvodine i pored finansijskih problema okupit će najbolje pozorišne amatere u Vojvodini. U tako teškim uslovima i nemogućim uslovima amaterizam Srbije je jedan od vodećih u celoj Evropi. Amaterizam Srbije je postavio ozbiljne temelje i zato zaista on ima, gradeći sebe na tim temeljima, on i dalje opstaje i daje sjajne rezultate. U ostalom, potrebno ćemo vidjeti ovdje na sceni posle predstave koja slijedi. A da vas ne zamaram tužnim pričama, ovo je dan za radost i evo neka festival počne. Susret se održava u organizaciji Saveza amatera Vojvodine, Saveza amatera opštine Stara Pazova, Centra za kulturu Stara Pazova, zahvaljujući finansijskoj pomoći opštine Stara Pazova koja je generalni sponsor. Naša opština uvek podržava, a i dalje će podržavati u skladu sa svojim finansijskim mogućnostima sve kulturne manifestacije koje se održavaju u Staroj Pazovi. A susret amaterskih pozorišnih društava Vojvodine je jedna od najznačajnijih, ako ne i najznačajnija kulturna manifestacija koja se održava u Staroj Pazovi. Osam najboljih predstava ove godine stiže iz Crvenke, Sente, Sremske Mitrovice, Beočina, Kule, Kovina i dve iz grada domaćina iz Stare Pazove. Upravo domaćini nastupili su prve večeri sa prvom predstavom, Ad Infinitum, autora Miroslava Kožika i Miroslava Baka u režiji Miroslava Kožika. Stručni žiri 54. susreta je u sastavu Milan Belegišanin, reditelj iz Novog Sada, predsednik i članovi Saša Latinović, reditelj iz Beograda i Senka Petrović, glumica i teatrolog iz Novog Sada. Pored osam takmičarskih predstava i jedne gostujuće susret donosi i nekoliko pratećih programa. Jedan od njih je izložba pozorišnih fotografija Pozorišnog muzeja Vojvodine posvećena Đuri Paphrhaju, koja će u holu pozorišta biti postavljena tokom celog susreta.